Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U Šapcu su jutros rano uhapšeni načelnik policijske uprave u tom gradu Slaviša Spasojević i još trojica njegovih saradnika. Osumnjičeni se terete da su od decembra 2016. do februara 2017. godine na području grada Šapca, koristeći službeni položaj i nevršenjem službene dužnosti, svesno i voljno prikrili da je u izvršenju krivičnog dela teška telesna povreda počinjenog decembra prošle godine učestvovao i jedan policijski službenik policijske uprave u Šapcu. Postoje osnovi sumnje da su osumnjičeni sa umišljajem preduzeli više mera i radnji radi prikrivanja krivične odgovornosti tog policajca, nakon što je sektor unutrašnje kontrole podneo krivičnu prijavu u kojoj se on prijavljuje kao saizvršilac ovog krivičnog dela. Takođe, sumnja se da su uhapšeni rukovodioci policijske uprave u Šapcu preduzeli više mera i radnji u cilju prikrivanja krivične odgovornosti tog policajca, a vezano za krivično delo zlostavljanja i mučenja i protivpravnog lišenja slobode, za koje se sumnja da ga je počinio novembra 2015. godine na štetu maloletnika. Bolja zaštita dece od nasilja putem interneta omogućena je danas potpisivanjem memoranduma o saradnji između Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i organizacije Save the Children za Severozapadni Balkan. Memorandum se zasniva na potrebi zajedničkog delovanja na unapređenju zaštite dece od nasilja putem interneta, a saradnja podrazumeva kreiranje strateškog dokumenta Mapa puta za prevenciju nasilja nad decom na internetu na osnovu primera dobrih praksi drugih zemalja i kapaciteta Srbije. Sutra sa početkom u 11:30 bit će održana konferencija za medije na kojoj će predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović zvanično raspisati izbore za savete 10 mesnih zajednica. Stara Pazova, Nova Pazova, Stari Banovci, Novi Banovci, Banovci, Dunav, Belegiš, Surduk, Vojka, Krnješevci i Golubinci. Prethodni izbori za savete mesnih zajednica na teritoriji opštine Stara Pazova održani su 26. maja 2013. godine, saopšteno je iz PR službe opštine Stara Pazova. Promet robe u februaru u trgovini na malo u Srbiji je u porastu u odnosu na februar prošle godine, a u odnosu na januar 2017. manji je za 1,7%, saopštio je Zavod za statistiku. Predstavnici trgovinskih kuća Univer Export i Dist Milica Ivanković i Miroslav Maslovarić kažu da je povećanje prometa evidentno, da je pad prometa u drugoj polovini februara izraženiji, ali primećuju da je na drugo mesto pala cena kao odlučujući kriterijum, a da je prvi kvalitet artikla. Zajednički stav trgovca i kupaca jeste da se najviše kupuju osnovne životne namirnice. Sutra u Novim Banovcima u periodu od 10:00 do 13:00 bez struje je trafostanica Zemunska, odnosno ulica Zemunska od broja 23 do broja 145 i od broja 158 do ulice Burgenove, kao i ulica Grobljanska. U periodu od 13:30 do 14:30 bez struje će biti i trafostanica Motel Banovci Dunav, odnosno ulice Dunavska, Kablarska, deo Beogradske i deo ulice Vikend Naselje. Povodom Svetskog dana Roma, srednjoškolcima romske nacionalnosti koji pohađaju ekonomsko-trgovinsku školu i gimnaziju u Staroj Pazovi, podeljen je školski pribor, zahvaljujući saradnji srednjih škola i Kancelarije za inkluziju Roma, a uz podršku opštine Stara Pazova, koja je izdvojila sredstva za ove poklon pakete. Danas je školski pribor dobilo 22 učenika od oko 50, jer su đacima tehničke škole paketi uručeni pre nekoliko meseci. Cilj ove akcije je da se podstaknu mladi Romi da završe školovanje, ali i da upišu studije kako bi u budućnosti imali više šanse za posao i mogli da budu konkurenti na tržištu rada. Prvo mesto među osmacima na međuopštinskom takmičenju iz slovačkog jezika, koje je juče održano u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi, osvojila je Valentina Huđec iz škole domaćina, odakle i prvoplasirana učenica 7. razreda Marija Folćan. Na takmičenju je bilo 27 učenika iz sremskih škola u kojima se uči slovački kao maternji jezik, a pored Pazove to je još i Erdevik i Susek. Po broju bodova ove godine je čak 9 učenika 7. i 8. razreda ostvarilo plasman na republičko takmičenje. Među njima i Stare Pazove, pored pomenutih, još su i Laura Hruškar, Maja Gedeljovski, Ela Balaš, Vladislav Gubečka i Sandra Opavski. Posle 3 nedelje pauze, sutra se nastavlja play-off za titulu prvaka Srbije za odbojkašice utakmicama polufinala. Jedinstvo će u Staroj Pazovi igrati protiv Tenta iz Obrenovca, a u Beogradu se sastaju Crvena zvezda i Vizura. U finale će ekipe koje prve stignu do 3 pobede. Utakmica u Staroj Pazovi će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19:00. Košarkaše Dunava i Starih Banovaca sutra očekuje utakmica posljednjeg 26. kola Mozart košarkaške lige Srbije. Rival u Staroj Pazovi će im biti ekipa Metal
Kragujevca iz Valjeva. Dunav uoči ove utakmice ima 38 bodova i nalazi se na 7. mestu na tabeli. Utakmica u Hali Parku Staroj Pazovi će početi u 18 časova. Sutra će se igrati utakmice 21. kola Srpske lige područje Vojvodina. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca će se u Zrenjaninu sastati sa Radničkim. Dunav će u Starim Banovcima dočekati lidera na tabeli Bratstvo 1956 iz Prigrevice, a Radnički će u Novoj Pazovi igrati protiv Železničara iz Pančeva. U opštinskom derbiju 21. kola Vojvodinske lige grupa Jugu u Vojki će igrati Sremac Jedinstvo iz Stare Pazove, a u Belegišu Podunavac i Borac iz Novog Sada. Sve utakmice će početi u 16 časova. Vreme će sutra biti umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Minimalna temperatura 5, a najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.